Za projekat Pružimo ruku teže zapošljivim licima kojim je predviđena realizacija inovativnih metoda zapošljavanja, Pirotu je na konkursu Ministarstva za rad i zapošljavanje odobreno 40.000 evra. Da podsjetim, tu je i učešće grada Pirota od 1.500.000 dinara, a tih 1.500.000 dinara je već uključeno u budžet kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja koji smo usvojili u ovoj godini. Međutim, ono što je veoma važno reći, to je suština ovog projekta i kako smo bili pioniri u ovom programu učenja na radnom mestu kada smo ubacili takav program u lokalni plan akcije zapošljavanja. Sada se ispostavilo da je to prepoznalo i resorno ministarstvo, da je to prepoznao i GIZ kao jedan od programa koji daje najbolje rezultate. Mi ovde bi trebalo da imamo 50-ak ljudi koji prođu karijerno vođenje i savjetovanje, 15 ljudi koji će kod poslodavaca učiti kako da savladaju osnovne radne operacije koje će se kasnije zaposliti kod istih poslodavaca. Ugovori su sa predstavnicima 8 lokalnih samouprava od 20 koliko je učestvovalo na konkursu potpisani u Ministarstvu za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku. Ministar Nikola Selaković naglasio je da je ovaj konkurs deo projekta ministarstva koji doprinosi cilju vlade na kome se radi od 2014. godine, a to je da nezaposlenost bude jednocifrena, a sada je, kaže, 8,9%. Cilj nam je da jedinice lokalnih samouprava dodatno podrže sprovođenje inovativnih rešenja koje treba da odgovore na prepoznate izazove na lokalnom tržištu rada, na potrebe teže zapošljivih, nezaposlenih lica, društveno osetljivih grupa, ali i radi posticanja i zapošljavanja i poboljšavanja njihovog socioekonomskog položaja. Kroz ovaj projekat ministarstva je, dodaje Selaković, posebna pažnja posvećena ekonomskom osnaživanju žena, starijima i pripadnicima romske nacionalne manjine. Direktorka GIZ-a u Srbiji Danijela Funke navela je da ovakav projekat sadrži sve ono što se podržava u okviru nemačke razvojne saradnje.